Međunarodna studentska nedelja u Beogradu počinje danas, 10. jula, i traće do 17. jula, dakle cijelu sledeću nedelju. Međunarodna studentska nedelja u Beogradu je najveći internacionalni festival u jugoistočnoj Evropi i ove godine se održava pod motom komunikacije u akciji ili communication in action. Organizator festivala je nevladina neprofitna organizacija Svetski omladinski talas i ove godine, dakle, festival organizujemo peti put od nastanka 2006. godine. Festival se održava uz podršku Ministarstva omladine i sporta, Ministarstva prosvete i nauke, Kancelarije za mlade gradske uprave Beograda i u saradnji sa brojnim partnerskim organizacijama iz zemlje i inostranstva. Ove godine Međunarodna studentska nedelja u Beogradu okuplja 200 studenta iz 50 zemalja sveta. Studente biramo putem online aplikacije koje nam pristižu od februara do aprila meseca ove godine, tako da u tom nekom periodu primili smo preko 700 aplikacija. Osnovni uslov jeste da studenti studiraju na evropskim univerzitetima i da budu fluentni na engleskom jeziku, pošto je engleski zvaničan jezik festivala. Dakle, nije bitno da budu iz Evrope, mogu biti iz bilo koje zemlje svijeta, ali moraju da studiraju na evropskim univerzitetima. Dakle, osim tih nekih opštih uslova, mi se trudimo da napravimo što veću diversifikaciju u smislu da studenti potiču iz različitih zemalja, da budu različitih religija, da govore različite jezike i da pokrijemo što studente prirodnih, što studente društvenih fakulteta, u tom smislu da ostvarimo što veću raznolikost u Beogradu. Ove godine, dakle, studenti tih 200 studenta raspoređene u 11 interaktivnih radionica. Radionice su različite u smislu da obrađuju različite teme. Dakle, tu je od PR i marketinga preko aktivizma mladih, zaštite životne sredine, nuklearne energije, filma, fotografije i tome slično. Radionice su outsourcovane partnerskim organizacijama, tako da imamo 11 partnerskih organizacija, neki su iz zemlje, na primjer, to je marketing radionice sa ekonomskog fakulteta, zatim Zelena omladina Srbije, takođe imamo organizacije iz inostranstva putem ISWiB kao najveće studentske organizacije u Evropi, takođe imamo i organizacije iz Slovenije, na primjer, koje realizuju teatar radionicu, takođe i, na primjer, radionicu zaštite životne sredine radi jedna portugalska organizacija. Tako da u tom smislu imamo pokrivenost i organizacije i Evrope i Srbije.